SNSD je povukao inicijativu u predstavničkom domu za smjenu ministra Heleza. To vam je onaj što je rekao da je u Srpskoj našao nekakve kampove u kojima se obučavaju paravojne formacije. To je onaj što mu je Dodik rekao da je smeće i da je glup i da će tražiti njegovu smjenu. Mjesec kasnije ništa od smjene. U Republičkom parlamentu zakon o imunitetu. To vam je zakon koji sprječava bilo kakvu odgovornost funkcionera u izvršnoj, zakonodavnoj i sudskoj vlasti. Ima li tu nešto za vas? Teško. Dobro večer. Počinje Mat. Vaš i naš gost večeras je šef kluba poslanika PDP-a u Narodnoj skupštini, Igor Crnadak. Gospodine Crnadak, dobro večer. Hvala što govorite za gledaoce BN televizije. Dobro večer. Pozdrav vama, pozdrav gledaocima BN televizije. I evo, želim da iskoristim priliku, s obzirom da smo pri kraju godine, da čestitam slavu svima koji su, evo, ili još uvijek slave Svetog Nikolu i ove praznike koji nam dolaze Novu godinu i Božić. I evo, nadam se da ćemo iz ovih tema barem nekog optimizma naći za narednu godinu iz ovih tema koje ste najavili. Hajde, vidjet ćemo onda na kraju emisije da li nam je u narednoj godini optimizam ili ćemo nastaviti po starom. Vi dolazite iz Narodne skupštine Republike Srpske, pa je red da onda odatle i krenemo. Šta će nam zakon o imunitetu? Potpuno besmislen zakon. Potpuno nepotreban zakon. Zakon koji stavlja u prvi plan funkcionere. Ja sam koristio nekoliko termina da bi to ljudima pojasnio maksimalno plastično. Dakle, to je kineski zid oko funkcionera. Da im ne možete prići nikako. To je zakon kojim se pokušava na još jedan dodatni način zaštititi one koji su najzaštićeniji u društvu. Jednostavno, mi smo imali... Ja se sjećam još kao dječak, bio je termin prisutan tamo u onom kraju oko Banja Luke, kad za nekog se kaže zaštićen je ko skenderski medo. Dakle, skenderski medvjed tada je bio zaštićen sa više zakona. Vi tako imate sada funkcionere koji su zaštićeni od svega i sada im se želi dodatna zaštita napraviti. Ono što je posebno zabrinjavajuće, što je, svi znamo, korupcija je najveći problem, što je korupcija nešto što bukvalno izjeda društvo u svakom svom segmentu. I vi sada imate situaciju da strukture vlasti više im nije dovoljno da kradu i da prave taj jedan kanal iz budžeta u lične, na lične račune i u privatne džepove, nego sada još žele zakone koji će ih čuvati od bilo kakvog progona. Da ne bude da mi nemamo nikakav odgovor na to, da nema rješenja, i generalno ja želim i kroz druge teme kroz koje ćemo prolaziti da razbijem tu tezu koju vlast forsira. Svi su isti, nisu svi isti, nismo isti. I evo, ja mogu sigurno da vam kažem, ako ovaj zakon bude usvojen do kraja zasjedanja, odnosno u svojom konačnom prijedlogu, sigurno da će nova većina, koja će možda doći prije, mnogo prije nego to u SNSD-u razmišljaju, sigurno na jednoj od prvih sjednica ukinuti taj zakon. Kakva nova većina? Šta najavljujete? Pa ja mislim da ova vlast neće još dugo ostati. Ja mislim da, ja sam to rekao i na skupštini, premijeru Viškoviću, ja sam prilično siguran da on neće spremati naredni budžet. Ali evo, vidjet ćemo. Kako to mislite? Šta se može tu dogoditi? Pa može se svašta dogoditi. Ja jednostavno osjetim da je... Otkud uopšte ta ideja da SNSD, to jest njihov lider Milorad Dodik, ne drži se konce u svojim rukama? Pa evo, dozvolite mi da ne mogu baš sve da kažem, ali evo, to je i da tu ima jedne vrste procjene, ali osjetim da je situacija takva, da je nervoza velika, da je nezadovoljstvo kod ljudi ogromno, da je sama činjenica da oni idu iz jedne presije u drugu presiju i da nakon zakona o kriminalizaciji klevete, nakon ovog zakona o NGO sektoru gdje se želi ubiti svaka kritička riječ, nakon najave Viškovićeve zakona o medijima, koji je također jedan restriktivan zakon u najavi, sad imate zakon o imunitetu. Očigledno da ti ljudi su u nekakvoj panici, da na svaki način pokušavaju, koristeći tu svoju trenutnu poziciju i većinu koju imaju, da se što više pod navodnim znacima zaštite. Ja mislim da se uzalud raduju. Nije to način na koji će se zaštititi, niti će zaštititi, ne znam, Dodika sa ovim zakonom o imunitetu, niti će sebe zaštititi sa bilo kakvim zakonskim rješenjima kada se promijeni vlast i kada se počnu polagati račune. Kažete zaštititi od koga, od čega?
Od čega da štite Dodika? Od čega se, je li ovaj zakon povezan sa ovim suđenjem koje se odgađa u Sarajevu vezano za predsjednika Srpske i SNSD-a Milorada Dodika, ili se to misli na neke buduće dane? Ako se misli na buduće dane, kakvi su to dane, šta se u njima može dogoditi? Pa ja mislim da, bez obzira evo šta mi sada komentarisali, šta ja vama govorio na to pitanje, jedan od Dodikovih savjetnika je sam rekao da je cilj zakona upravo zaštita Dodika u ovom procesu koji traje. To je njihova riječ. Ja nisam to dovodio u vezu do sada. Mislim da je, ako je to pristup, da je pogrešan. Evo, ja nisam pravnik, ali čisto logički ne mislim, mislim da je to pomalo djetinjasto. I nije to, mi ćemo sad donijeti zakon o imunitetu, pa kad ga mi donesemo i pošaljemo u Sarajevo, onda će onaj sudija reći, prekidamo suđenje jer je Republika Srpska osvojila zakon o imunitetu. Ne ide to tako. A kako ide? Pa vidjet ćemo, ne znam. Šta će biti sa tim suđenjem? Šta mislite? Pa to je teško reći. Je li to suđenje samo igra po sebi? Mnogi opozicionari su govorili da to suđenje ne pije vode i da ono je, tako reći, neki dogovor između Šmita i Dodika. Je li ima istine u tome? Je li mi sada prisustvujemo još jednoj samo malo ozbiljnijoj predstavi? Što se tiče ovog tog dogovora, vidjet ćemo da li je, mislim da će to vrijeme brzo pokazati. Ali važnije je ovdje sada samo pitanje suđenja. Mislim da je, što je ono što je najvažnije je da ljudi razumiju da je u pitanju jedan pravosudni proces koji nema nikakvu vezu sa Republikom Srpskom i njenim institucijama. Dakle, ovdje jednostavno nije tačna teza. I ljudi treba da znaju da je to jednostavno nešto što nije tačno. Bez obzira što to RTRS može i ATV da ponove milion puta. Ali nije tačno da je to suđenje Republike Srpskoj, niti je tačno... Nije stvar RTRS-a i ATV-a, nego je stvar prosto funkcionera Republike Srpske koji to suđenje predstavljaju tako pa to oni da je to da je to suđenje Republike Srpskoj. Ja sam naveo ove medije zato što su oni kanal za to. Ali prvo nije tačno da nema Republike Srpske bez Dodika. To je teza od koje oni polaze. I kad pogledate šta ako dođe do toga da Dodik iz bilo kojeg razloga, evo zanemarite ovo, ne može biti predsjednik više. Pa ništa. Bira se novi predsjednik. Republika Srpska je to već imala u prošlosti. I ono što bi se desilo dalje bi bili prije vremeni izbori za predsjednika i stvari bi tekle dalje. Ja mislim da ne smije se pasti u ovu zamku da suđenje Dodiku postane kamen oko vrata, a imam osjećaj da je već postalo Republici Srpskoj. Njegova teza, država, odnosno Republika Srpska, to sam ja, je jako štetna po Republiku Srpsku. Mislim da je Dodik u ovom procesu pokušao da stavi čitav narod i čitavu Republiku Srpsku kao neku vrstu štita ispred sebe, da se sakrije iza toga. Mislim da ljudima treba jasno reći da optužnica, taj dokument, jer pazite, ovo je pravosudni proces koji ima svoju optužnicu, ima svog tužitelja, ima svog tuženog, ima svoje rokove, ima svoja ročišta, ima advokate, ima procedure i imaće nekakvu svoju presudu sa svojim posljedicama. Dakle, to je pravosudna stvar. Nije ništa drugo dalje od toga. Dakle, optužnica se odnosi, kad pročitate tamo na njega imenom i prezimenom, a ne na bilo koju instituciju, a pogotovo, ne daj Bože, na Republiku Srpsku. I sad, kad ovo sve gledam i kad pogledate tamo taj skup, recimo, koji oni prave svaki put pred sudom, dovoljno vam to govori da vidite da stvari nisu čiste. Pa to je skup milionera, skup stranačkih funkcionera, raznih nekih obskurnih likova koji uopšte ne znam šta rade tamo i otkud oni tamo. I da vam pravo kažem, vi vidite da je to jedna predstava kojom se pokušava sve staviti na kocku da bi se zaštitila neka vrsta lične pozicije. Ovo je lični pravosudni problem koji ima gospodin Dodik i ja se nadam da će on njega rješavati na takav način, a ne uvlačiti Republiku Srpsku. Jer, znate kako, ja sam svjestan da mnogi žele da se neke stvari zaborave, ali evo, mi nismo u prilici da to pustimo da ide tako. I ja ću vas samo podsjetiti na situaciju kada je smijenjen predsjednik Republike Srpske, smijenjen od strane OHR-a, gospodin Nikola Popoša.
Podsjetit ću vas na izjavu gospodina Dodika koji je tada dao. A rekao je ovako, da ga citiram, nije visoki predstavnik Westendorp eliminisao poplašena. Poplašen je eliminisao sam sebe jer je radio protiv Republike Srpske. Jel se sjećate te izjave? Ja vjerujem da mnogi su to zaboravili i da treba da se prisjete. Prema tome, ja zaista, što se tiče suđenja, želim dve stvari da razdvojim. Nikakvu lošu namjeru, nikakav loš stav, negativan, prema Dodiku kao individui, niti imam ja, niti ima PDP. I što se tiče neke normalne ljudske sreće i porodične i svake druge, neka mu bude sve kako treba. Ono s čim imamo problem jeste njegova politika i mi se prema tome usmjeravamo. A što se tiče suđenja, ponavljam, to je pravosudna stvar, on ima svoju odbranu, on će se braniti kako zna i umije i vidjet ćemo kako će to završiti. Taj proces je vezan za visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini, Kristijana Šmita, koga vlasti u Republici Srpskoj ne priznaju. Jeste čuli posljednje izjave gospodina Šmita vezano za 9. januar? Apsolutno. Hoće li se neko naći na optuženičkim klupama vezano ako se prekrši i to, ako bude proslavljen 9. januar, a bit će proslavljen, ako bude obilježen onako kako dolikuje, a bit će? Kakvi će biti potezi sa druge strane? Šta mislite? Ne znam, ne mogu to da procijenim, ali jednu stvar znam. Dok smo mi ovdje svi zajedno kao narod i kao Republika Srpska, slavit će se naš Dan Republike. I ja oko toga nemam dilemu. Vidio sam tu izjavu. Čak sam pokušao da s obzirom da je bila vrlo nespretno prevedena, čini mi se, vrlo konfuzna, ali kako god sam pokušao da je izanaliziram s koje god strane, nikakvog smisla nije imala, barem za mene. Tako da sve što mogu da kažem jeste da je, što se nas tiče, apsolutno nema dileme. To je Dan Republike, naš veliki praznik koji ćemo proslavljati dok kao narod živimo ovdje. Iako kod samog Šmita, ja moram reći da tu jedna stvar se mnogo zaboravlja, a to je da su sve partije iz Republike Srpske oko gospodina Šmita usvojili zaključke. Zaključke koji su omogućili ono što mi zovemo jedinstvo stranaka iz Republike Srpske. I ja moram napomenuti da jedini koji to jedinstvo ruše svakodnevno su ljudi iz SNSD-a. Podsjetit ću vas da je na snazi zaključak koji kaže nema donošenja odluka u zajedničkim institucijama dok se ne reši pitanje gospodina Šmita. Znate dokad je to držalo vodu? Dok nije došao na red zgrada od kuma i onih 70-80 miliona. Tad to više nije bitno. To je zgrada za upravu, za upravu, jeste. Oporezivu. Među vremenu su potpisane odgovarajuće odluke, to je sve stavljeno u budžet, raspisan je tender koji trenutno traje. I ako želite da se kladite, slobodno to uradite, ne možete izgubiti. Znate, zna se već unaprijed ko će to dobiti. To će dobiti gospodin Kum. Ali vam govorim da su pare koje će privatna lica kroz taj posao inkasirati bile razlog zašto su srušeni zajednički zaključci svih stranaka iz Republike Srpske. To ovaj narod treba da zna. Jer SNSD koji najviše priča o jedinstvu, najviše ga ruši. Evo i danas oni najnormalnije rade i savjet ministara, postavljaju direktore, nabavljaju robe, prave razne dilove, smjenjuju, postavljaju. Sve najnormalnije. A onda dođu, kad to sve prođe, onda dođu pa se skupe tamo pred sudom ili na ovim svojim nekakvim smiješnim skupovima na međuentitetskim granicama, pa tu pričaju protiv Šmita. Zašto kažete da su smiješni skupavi? Pa zato što tako izgledaju, takvi su i sadržajem. Vidite vi tamo da su to stranački ljudi. To su ljudi koji iz budžeta dobijaju novac ili na drugi način dobijaju novac da se tu pojave. Tu nema nikakve ozbiljnosti. Ali vam govorim, suština je zašto nema dosljednosti. Ako smo se dogovorili nešto, ne možete vi čim se dogovorimo otići u Sarajevo sve to srušiti da bi ostvarili neke svoje lične koristi, a onda naveče opet nastaviti tu priču. To je lažni patriotizam. I ima jedna lijepa rečenica koju sam pročitao nedavno od predsjednika
Srpske akademije nauka i umjetnosti, gospodina Kostića, koji je otprilike rekao u svom životu, a čovjek ima godina, sreo sam se sa dosta lažnih patriota, sa dosta patriota pod navodnim znacima, kojima je patriotizam zanimanje. E vidite, ti ljudi su poprilično opasni, nisu ni malo bezazleni. Iz dva razloga. Prvi, zato što baš imaju i nose u sebi ogromnu mržnju, a s druge strane, vječno su gladni. I to vam je ta kombinacija. Velika, čega je gladni? Pa gladni novca, nekretnina, jahti, džipova. Više ja ne znam. Ja ne znam gdje je kraj. Ovi kradu kao da nema sutra. Kao da ne znam šta ih tjera više toliko. Republika Srpska je prostor gdje je sistemska, organizovana krađa javnih sredstava na najvišem nivou. I narod, ja sam to više puta govorio, će biti zaprepašten kada počnu da se te stvari otvaraju, kada počne jedna po jedna afera da ide. Jer vidite, kod nas su institucije okupirane od strane stranke na vlasti i niko ništa ne može tu da radi i da pokrene. Čuo sam nedavno je na parlamentu u Bosni i Hercegovini bila predstavljena jedna studija koja je rađena analiza borbe protiv korupcije, visoke korupcije. I kažu, kad pogledate tu mapu u Bosni i Hercegovini, u zapadno-hercegovačkoj županiji i u Republici Srpskoj uopšte nema korupcije. Niti imate optužnica, niti imate presuda, niti ima... Niko od funkcionera ne radi ništa što ne treba. Svi su onako vrlo profesionalni, rade zakonito, i što svi znamo da nije. Tako da polako doće vrijeme i za to. Govorili ste o toj dosljednosti, o principima i tako dalje. Je li jedna od tih stavki dosljednosti danas pala u predstavničkom domu? Ostali su i ministar Helez, ostao je i ministar Košarac. Neki će reći da je to upravo pogodba, da se ne smijeni jedan, da se ne smijeni drugi. Povučena je ova inicijativa koja je isto tako bombastično najavljena. Ja ću samo pokušati da saberem jedan i jedan. Dakle, najjednostavnija matematika. SNSD je saopštio da želi da smijeni Heleza zbog izjave da postoje paravojni logori, odnosno neki kampovi, vojni kampovi na teritoriji Republike Srpske, prije svega negdje oko Foče i negdje oko Rogatice. To su demantovali i lokalne vlasti i demantovali su republičke vlasti Republike Srpske. Danas je ta inicijativa povučena. Šta može biti samo naš zaključak? Da je Helez bio u pravu. Što je vrlo loša poruka za Republiku Srpsku. Ide se u praktično priznanje jedne stvari koja je za nas veoma opasna. I ja, da vam pravo kažem, ja ne vjerujem u to. Ja mislim da je SNSD pristao na to da Republika Srpska opet dobije jedan međunarodni šamar, da opet dobije jednu oznaku crne tačke sa tim da nekakvi se vojnici pripremaju kod nas, što ja mislim da nije tako. Ali su oni to pristali da to prihvate samo zato da bi sačuvali ministra Košarca. Kako je obrazložila poslanica SNSD-a Sanja Vulić, ključni argument je da se žele baviti evropskim putem Bosne i Hercegovine, a ne smjenama, te da žele sačekati ishod istrage koju vodi tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Jel vjerujete, gospođi Vulić? Ma naravno da ne. Pa mislim, to nema smisla. Prvo, najveća moguća antievropska struktura u ovoj zemlji je SNSD i oni to ne kriju. Oni su otvoreno protiv Evropske unije, oni otvoreno se ismijavaju sa tim, pa mislim, znate već izjave da je Evropska unija propala, da su njihove financije devastirane, da u Evropskom parlamentu sjede ljudi koji se ne kupaju, a hoće da odlučuju o drugim narodima. I tako razne neke uvrede i oni ne kriju to. Dakle, to apsolutno nije tačno. A to što se tiče... Ali kada dođu evropski zvaničnici u Sarajevo ili kada se ode u Brisel, onda se kaže da je to zajednički stav Bosne i Hercegovine, da želimo u Evropsku uniju. Pa jeste, ali evo... I nedavno ono u Briselu isto je bio zajednički stav. Pa jeste, ali ja vam kažem, vi imate jednu stvar šta govorite, a druga je stvar šta radite. Ja mislim... A je li to tako i evropski zvaničnici u Briselu posmatraju, tako gledaju Bosnu i Hercegovinu, pa su svi ti sastanci... Pustite ih neka dođu, a onda ćemo po starom ili tu ima neke snage, neke jačine. Pitam ovo iz razloga, jedno svakako od pitanja je tu, bili ste ministar inostranih poslova, pa znate, taj kandidatski status
manje više, usudit ću se reći, ne znači ništa. Pregovori nisu otvoreni. Ministarka Krišto je rekla da bi to moglo biti krajem decembra, nema ništa od toga, iz Brisela da će biti u martu. Pa hoće li biti to ili neće? Dobro ste rekli. To je jedna važna stvar koja često promakne ljudima. Da li će biti otvoreni pregovori u decembru ili u martu, apsolutno je nebitno. A izgleda da neće biti ni u decembru ni u martu. Pa tako sad izgleda. Ali ono šta je suština, da ja kao neko ko iskreno vjeruje u to da Republika Srpska pripada Evropskoj uniji, da nam je mjesto tamo. I PDP koji je to stavio u svoj osnivački akt još 1998. odnosno 99. godine. Ja iskreno živim tu ideju, iskreno to želim. I sve što oni urade, što je u tom smjeru, ja pozdravljam. Međutim, mi moramo biti svjesni da ovdje imamo ekipu koja ne želi ono što donosi Evropska unija. To je vladavina prava, to je red, to su zakoni, to je da ne možete telefonom nazvati bilo koju instituciju i naređivati im šta da rade, pa čak i tužioci i sudije, da ne može se desiti da, evo imate slučaj kao ovaj nedavno kada je bilo suđenje bivšem premijeru Džombiću za onaj kredit IRB-a. 20 miliona je gubitak, direktan gubitak narodnih para, para Republike Srpske. I okej, sud je rekao svoje. Nije Džombić kriv. Međutim, evo, prošlo je od toga mjesec dana, dva mjeseca. Niko iz vrha Republike Srpske i vrha SNSD-a još nije izašao i rekao tražimo od našeg pravosuđa da utvrdi ko jeste kriv. E, tog nema u Evropskoj uniji. U Evropskoj uniji ne može da bude da 20 miliona nestane i da niko nije kriv. Može se desiti da kažu Marko Janko je kriv, pa nije on, pa utvrde da je Miloš Igor ili Pero. Ali se ne može desiti da se samo prekine. Dakle, oni to ne žele. Sad, šta je tu još bitno? Imate vi drugi jedan problem, da ova struktura vlasti na nivou Bosne i Hercegovine jednostavno nema politički kapacitet da to provede. I meni je žao što je potpuno dominirao taj jedan narativ da je odluka da Ukrajina i Moldavija dobiju početak pregovora, a mi da ne dobijemo, da je to samo nepravda Evropske unije prema nama i da tu nema naše odgovornosti. I ja sam dužan, evo, upravo zbog toga što ste i vi rekli i zbog posla koji sam obavljao ranije, da to malo ljudima razjasni. Možemo li to nakon reklama, jer imamo blok o tom stranom imidžu Bosne i Hercegovine i Republike Srpske. Pravimo kratku pauzu, reklame, pa se vraćamo razgovor. Emisija Mat, vaš i naš gost večeras je šef kluba poslanika PDP-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske, Igor Crnadak i bivši ministar inostranih poslova Bosne i Hercegovine. Hajde, vratit ćemo se na Republiku Srpsku i ono što nas ovdje muči da završimo sa tom Evropskom unijom. Šta ste željeli da pojasnite gledaocima? Šta se tu radi oko tih pregovora? Je li nam nepravda ili nam nije nepravda? Jesmo li mi nešto to zaradili, a oni nas, kako se u žargonu kaže, zakinuli ili... Ma nije nepravda. Nažalost, nije. Jer morate malo ući, mi nemamo vremena sada da ozbiljno analiziramo kompletnu dokumentaciju koja se tiče Bosne i Hercegovine, a kamoli Ukrajine i Moldavije, pa da malo ukrstimo stvari. Ali recimo jedna stvar koju bi trebali da gledaoci čuju i da znaju, da je dvije su glavne dominantne teme na početku svih uslova, i za jednu, i za drugu, i za treću zemlju. Jedna se tiče integriteta izbornog procesa, jer se smatra da ako vam je to kontaminirano, da vam iz toga kreću svi drugi problemi vezani za korupciju. I drugo je pitanje borbe protiv korupcije na visokom nivou, odnosno protiv funkcionera koji su dobili najveće povjerenje, koji su dobili najveću odgovornost i koji to zloupotrebljavaju. Na ta dva polja vi imate nula napretka u Bosni i Hercegovini. Vidjeli ste oko izbornog zakona da kako se grčevito bore da se ne uvedu instrumenti za poštene izbore. Skeniranje glasačkih listića, otisak prsta i tako dalje. Dakle, oni ne samo da ne žele da
tu naprave rezultat koji bi mogli da pokažu u Evropi kao napredak, nego svim silama se bore da to nekako se ne desi. To mi je jedna stvar. Druga stvar, u Bosni i Hercegovini vidjeli smo nedavno presudu bivšem ministru odbrane Selmi Cikotiću u prvom stepenu. Vidjeli smo nedavno presudu bivšem premijeru federacije u prvom stepenu, isto tako, gospodinu Novaliću. To su slučajevi od prije nekoliko godina. Ali ako pogledate ovu godinu, nemate ni jednu optužnicu za korupciju na visokom nivou. Nijednu. A pazite sad ovaj podatak. Ukrajina. Svi znamo, evo, Ukrajina je u ratu već 2 godine, ili tako? Ukrajina samo u ovoj godini je imala 82 optužnice protiv 203 lica za visoku korupciju. Padali su razni od ministara, generala, gradonačelnika, poslanika, direktora javnih preduzeća. A kod nas nula. I onda tamo ljudi kad to dobiju, te materijale u Briselu, njima je situacija jasna. Druga je stvar sad što mi ovdje, pogotovo ovi predstavnici vlasti, lakše im je da narodu kažu, pa znate šta, vidite kako su oni bezobrazni. U jednoj Ukrajini koja je u ratu, daju pregovore, a nama ne daju. Nije to baš tako. Dakle, da završimo s ovom temom, ja ću pokušati, kao što sam rekao na početku, da razbijam famu, svi smo isti, nismo svi isti. Što se tiče PDP-a, mi imamo vrlo jasnu tu politiku koja otprilike se može sažeti u jedan od naših slogana od prije 15 godina koji je bio da postane evropska, a ostane srpska sa velikim S. Jer ono što treba da bude budućnost ovog naroda je da zadrži ove svoje nadležnosti, da zadrži ono što je suština Republike Srpske, ali da u budućem vremenu smo maksimalno posvećeni reformama naših institucija, jačanju našeg pravosuđa, jačanju našeg obrazovanja, zdravstva. Mi smo država u državi. Mi 80% kompletnog života odlučujemo sami, a oni 20% što se donosi na nivou BiH institucija, ne može se ni jedna odluka donijeti bez predstavnika Republike Srpske. Prema tome, stvari su u našim rukama, ne treba da se igramo vatrom, da rizikujemo razne gluposti, nego treba da sređujemo svoje društvo, a samim sređivanjem stanja u društvu mi pravimo korake ka Evropskoj uniji. To je vrlo jednostavno. Sređivanje stanja u društvu kreće, misle mnogi iz Narodne skupštine Republike Srpske. Pa kako ste radili u protekloj godini? Poslednje što ste usvojili je ovaj budžet od 5,7 milijardi, stvorili osnove za dalja zaduživanja od preko milijardu. Pa jeste. Šta je još radila Narodna skupština u protekloj godini? Evo, kad bi sad... Hoćete od ovog budžeta da krenete? Kako vam izgleda budžet? Pa pazite, prvo, evo, što se tiče, samo jedna kratka stvar vezana za Narodnu skupštinu. Ja mislim da ono što smo vidjeli u Narodnoj skupštini je, nažalost, u ovoj godini ponovo nastavak ponižavanja Republike Srpske, odnosno Narodne skupštine Republike Srpske od strane vlasti i dalje poigravanje sa njenim odlukama i zakonima. Mi imamo, recimo, već sam spominjao neke zakone koji su direktan udar na slobode i slobodu javne riječi, kao što su zakon o kriminalizaciji klevete, ovaj dio oko nevladinog sektora. I to ljudi treba također da znaju da su ti zakoni navedeni u obrazloženju Evropske unije zašto ne otvara pregovore sa Republikom Srpskom kao jedan od glavnih razloga. I nemojte da se oko toga lažemo, da to krijemo. Također, je li ovaj zakon o imunitetu u sukobu ili u saglasju sa Evropom? Pa, apsolutno. Pa evo, mi smo to baš pričali oko toga, pošto svaki zakon mora da ima onu odrednicu o usklađenosti sa zakonodavstvom Evropske unije. Kod tog zakona precizno piše da nije moguće ga uskladiti jer ne postoji tako nešto tamo. To je potpuno u suprotnosti i samo će dodatno otežati stvari. Također, u Narodnoj skupštini smo ove godine imali zakon o neprovođenju odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine 27. juna. I ja ću podsjetiti vaše gledalce da je upravo PDP već tada rekao prvi dan da SNSD svjesno usvaja taj zakon da bi dobio neku vrstu žetona za trgovinu sa strancima i sa Sarajevom. I upravo se to dešava. I mi smo zato napravili 28. u mjesecu kao dan SNSD prevara i obmana i svaki mjesec to obilježavamo. Jer hoćemo da pokažemo i da izvrnemo ruglu to što SNSD radi. Zamislite kad je bio 27. juni,
Do danas, evo mi pričamo već i kraj decembra, to je pola godine prošlo, još uvijek ni jedna jedina odluka Ustavnog suda nije odbačena od strane bilo koje institucije Republike Srpske. I da bi stvari bile potpuno ogoljene, ja sam kao šef kluba poslanika PDP-a poslao pismo vladi i pitao ih da nam navedu ako ima neki slučaj. I kad bude da nam jave da ima, još uvijek nema. Dakle, vlada, odnosno SNSD je većina, usvojila je taj zakon samo da bi sa Republikom Srpskom i njenim odlukama trgovala. To je toliko bolno, to je toliko žalosno za sve one koji su dali živote za Republiku Srpsku, za sve one koji vole istinski Republiku Srpsku, da ja ne znam kako bi to dalje objasnio. Što se tiče drugih stvari, pazite, ja mislim da treba izdvojiti definitivno diskusije koje na neki način liče jedna drugoj. Ja mislim, mada je teško, ja sam suviše unutra i učestvujem u tome, ali pokušavajući da budem objektivan i slušajući razne komentare, opšta je ocjena da u prošloj godini je definitivno opozicija bila dominantna u tim raspravama. Prvo, vrlo malo ljudi sa te desne strane tamo vladajuće diskutuje. Sad na budžetu u jednom momentu ja sam pogledao gore ekran, bilo je 15 ili 16 prijavljenih, osim gospodina Žunića. U tom momentu nije niko drugi bio prijavljen iz vladajućih struktura. A šta to može da kaže taj podatak i glasačima SNSD-a, socijalista i tako dalje, vladajuće koalicije? Pa ja mislim da je tu poruka jasna i oni su svjesni da su rješenja koja dolaze iz vlade, da su ono što se predlaže teški zabraniti, teški zaubjeđivati. Na kraju krajeva, ali nemoguće da se toliki broj ljudi slaže sa svim tim što se donese pred vas. Ja sam ubijeđen. Zašto mislite da ne može neko da kaže svoje mišljenje? Ja sam ubijeđen da mnogo... Ajde, ne glasa za to. Ja sam ubijeđen da mnogo, ne da sam ubijeđen, nego znam da mnogi od njih se ne slažu sa mnogim rješenjima, ali ne smiju da progovore. Boje se te unutrašnje stege koju imaju unutar stranke i unutar koalicije. A druga stvar koja je još opasnija za naše društvo je to što su ljudi kupljeni. I ja kad kažem kupljeni, da sad neko ne bi potrčao pa rekao je sad ćemo da tužimo za to, ja tu govorim o političkoj kupovini. Ako imate direktora koji je dobio 20, 30, 50, ne znam više ni koliko, svaki dan u vijestima se pojavi neka nova dotacija milijonska, recimo to je Banja Mjačanica, koju vodi jedan od poslanika vladajuće većine. Pa zar vi stvarno mislite da će taj čovjek kojem daju da bez ikakve kontrole troši desetine miliona maraka da razmišlja o tome što piše u zakonu? Ma ne da neće razmišljati, on je najglasniji da ga brani i da ga ne pročita. Tako da te duple funkcije gdje je većina poslanika u vladajućoj strukturi, VD ili direktor ili zamjenik direktora ili dekan ili načelnik negdje drugo, ti ljudi imaju svoje interese, lične, privatne i zato ne ulaze puno u ono što stvarno tu piše. Ja mislim da je vrlo važno isto tako da se naglasi da je ponovo nastavljena također u ovoj godini praksa da vlada krije od narodnih poslanika mnoge stvari. I ja znam da se premijer Višković u zadnje vrijeme mnogo ljuti i mnogo je nervozan kad mu to kažemo, ali on je postao zaštitnik svih mogućih sumnjivih poslova ove vlasti. Ja ne znam šta je tu, kakva je tu pozadina. Pokušali smo da ga upozorimo na prošloj sjednici, na onu staru Njegoševu, da onaj ko prislužuje zlu, čini zlo isto kao i onaj koji ga radi. I da ne treba da bude u toj ulozi, ali ugovor o autoputu Banja Luka Prijedor i dalje nam ne dozvoljava. Koje su to firme u onih 180 miliona potraživanja IRB-a, ne daju nam tu informaciju. Ko se vozi vladinim avionom, pošto imate onaj sajt koji prati letove svih aviona, mi znamo gdje je išao avion, ali ne možemo da dobijemo informaciju koga je vozio, ni to nam Višković ne da. Korona nabavke, ni to nam ne da. Ko je naplatio i ko je postao milioner kroz Srpska Open,
i na šta je potrošeno 55 miliona, ni to nam Višković ne da. Tako da i to je na neki način obilježilo ovu godinu u Narodnoj skupštini. I šta ja mislim, je opozicija uspjela za ovu godinu u skupštini? Je li prošao jedan amandman? Ne, vidite, to je njihova... Zašto vam je tako slaba saradnja? Pa to je njihova praksa. Je li moguće da niste ništa kvalitetno predložili što ne može da se nađe u nekom od zakona? Naravno da nije moguće, ali vi morate jednostavno da razumijete da je to postavka koja kreće od vrha režima, dakle od SNSD-a, pa preko rukovodstva Narodne skupštine, koje je isto tako potpuno prihvatilo tu igru, i oni jednostavno ne žele ništa. I čak ako ima nešto što bi možda bilo dobro za Republiku Srpsku, onda to na brzinu odbace, pa neko od njih predloži. Dakle, apsolutno se ne želi ništa naše prihvatiti, jer želja je njihova da po svaku cijenu prikažu nas kao nekakve loše momke, sebe kao nekakve super patriote, što naravno ne stoji. I oni to rade, po mom mišljenju, ne baš na neki efektan način. Najčešće, poredeći sa nekim starim vremenima, mislim, kad god se priča o zaduženjima, o raznim troškovima nenormalnim, o lošim poslovima ove vlasti, oni kažu šta ste vi radili kad smo mi bili vlast, prije 20 godina. A vama spočitavaju i one letove u biznis klasama kad ste bili ministar inostranih poslova. Pa dobro, oni se vraćaju na to stalno, ali ja sam to apsolutno sve do kraja objasnio. Od činjenice da nikad ni jedna marka nije ne bila van budžeta, nego čak van te stavke na putovanja. I mogu samo da zamislim šta bi radili da su nešto mogli da nađu. Evo, prošlo je mnogo vremena od kako sam ja otišao, tako da ta stvar je već se odbila od kamena i otišla, ali želim oko toga da kažem samo koliko je to besmisleno da vi, recimo, ministar financija Zora Vidović na prošloj sjednici nama kaže, znate li vi da je koliki je danas bruto domaći proizvod, a koliki je bio 2005. Mislim, pogledajte koliko je to apsurdno. Ima li jedna zemlja gdje je bruto domaći proizvod veći bio 2005. nego danas? Pa ne postoji, naravno da ne postoji. Kao kad bi mi njima rekli, kad je bila vaša prva vlada, 98. nije bilo mobilnih telefona. A je li sve tako crno u financijskom smislu u Republici Srpskoj? Svaki mjesec nekoliko nekakvih zaduženja, pa trezorski zapisi, pa hartije od vrijednosti, pa strana zaduženja, pa domaće banke, pa ona berza, pa ova berza. Je li to normalno poslovanje financijsko za ljude koji se ne razumiju u to? Ili je to zaista preko svih mjera i granica? Pa vidite, prvo, situacija nije crna i nije baš takva kako se misli, nego je još gora. I A kako je to još gora? Pa ova rasprava o budžetu i o zaduživanjima, ja mislim da je dosta stvari pokazala. Ko je to htio pažljivo da gleda? Vi imate prvo neke stvari, znate kako oni, šta je meni bio pokazatelj da su i oni svjesni da je voda došla do grla, počeli su neke da izbacuju nekakve parole koje su totalno van razuma kao dokaz da su oni u pravu i da se dobro živi. Jedna od stvari koje najčešće u zadnje vrijeme koriste je kažu pogledajte kakva se auta voze po Banja Luci. Mislim, prvo to je za mene, ja mislim da to uvreda za sve ljude koji žive u manjim mjestima, koji su skromnije ekonomskog stanja, gdje su ekonomske aktivnosti na nižem nivou. Ja sam ih pozvao, otiđite prvo, provozajte se malo, obiđite Berkoviće, Čajniće, Srebrenicu, Han Pjesak, Vlasenicu, Miliće. Otiđite u neki od tih opština tog tipa, pa onda pričajte. To je jedna stvar. Druga stvar, ja sam pozvao da zajedno napravimo jednu komisiju i evo ovo je prilika, još jednom, možda evo, kolega Žunić kao lider kluba SNSD-a, možda, ako bude raspoložen, možemo to zaista napraviti. Ajde da uradimo analizu 200 najboljih auta, tih na kojim se oni hvale, Mercedesima, crnim Audijima, džipovima u Banja Luci, da vidimo ko ih vozi. Naćete 1% super uspješnih biznismena koji su to pošteno zaradili iz poslova koji nisu vezani za državu. Svi ostali, ili su neki tajkuni kojima kad uzmete poslovne knjige vidite da 99% posluju sa budžetom, ili su, što je još gore, neki ljudi koji imaju platu 2500 maraka, ali slučajno rade na poslovima izdavanja raznih dozvola, subvencija, raznih koncesija itd. E, to je struktura tih skupih auta.
I zato mi moramo ući u srž problema. Srž problema je da se uvede red u ovu našu državu. Onda će sve stvari da krenu drugačije. Ali što se tiče budžeta, morate ući da pogledate jednu i drugu stranu budžeta da bi mogli ljudima da objasnite šta se dešava. Prvo, ono što je zanimljivo da se u 2024. godini, u idućoj, najviše očekuje porast od PDV-a. Dakle, očekuje se i dalje rast, nastavak rasta cijena. Očekuje se da i dalje Uprava za indirektno oporezivanje daje dobre rezultate. Ove godine je prvi put se prešla ta magična granica od 10 milijardi maraka koliko je prikupila za indirektne poreze Uprava za indirektno oporezivanje. I vi onda vidite da u stvari dominantan efekat tih skupljenih prihoda u Republici Srpskoj je zapravo efekat one reforme koju SNSD najviše kritikuje. I hvala Bogu da smo dobili PDV utegnuti, sređen kakav jeste i da koliko toliko kroz to Republika Srpska dobija stabilne prihode. Ono gdje imate najmanji porast prihoda u idućoj godini po projekciji budžeta vlade, odnosno usvojenom budžetu vlade, jeste porez na dobit. I sad ljudima treba objasniti šta to znači. To znači da vlada već sad procjenjuje da će najmanji napredak biti u tom takozvanom realnom sektoru. U preduzećima, u njihovim poslovnim aktivnostima i dobitima koje će oni da odbace za iduću godinu kako bi... Koji je zapravo glavni? Što bi trebalo da bude najveći porast, ali evo. I imate još jednu stvar koja je, pazite, kod prihoda ekstremno važna, to su javna preduzeća. Mi tu imamo kolaps. I vi tu imate situaciju da je možda korupcija još veća nego u ovom, kako bi rekao nekom, da kažemo tako, vladinom sektoru ministarstava i toga. U javnim preduzećima to je strašno. Ali evo dođe kraj godine pa im se onda daju neke subvencije, pa im se onda otpišu neki poreski dugovi, pa zašto tu ima? Prvo dva podatka koje ljudi treba da znaju. U prvih pola godine 23. Ukupno su sva javna preduzeća, osim onog penzionog fonda rezervnog, koji je u budžet ubacio 5 miliona za prvi pola godine, osim fonda, sva javna preduzeća i željeznice i šume i elektroprivrede i sve, u prvih pola godine uplatili su samo 100.000 maraka. Dobro, veći dio toga se uplaćuje u drugoj godini. Ali i dalje iz godine u godinu mi praktično, kad pogledamo taj balans, otprilike je identična suma koju Republika Srpska iz budžeta daje kao neku vrstu subvencija javnim preduzećima i dividenda koju oni ubacuju u budžet. Vodu vari, vodu ladi, što bi rekao naš narod. Jedna potpuno suluda situacija da imate takav kapacitet, a da država od tog nema ništa. I opet je samo jedno jedino objašnjenje. Korupcija. I činjenica da se novac isisava iz svih javnih preduzeća direktno... I nema smjene tih nesposobnih, tih kadrova koji ne prave rezultate. Pa imate smjenu. Evo, neki dan je ministar poljoprivrede se pohvalio u Skupštini kako je smjenio, ne znam koliko, 7-8 direktora šumskih gazdinstava. Nijedna krivična prijava nije podnesena. Zašto niste pristali na duel s njim? Pozvao se na duel kad ste ga već pomenuli? Pa ja sam objasnio zašto. Ja mislim da on treba da radi svoj posao. Čovjek ima mnogo obaveza. Dosta je tu bilo zaostatka i po pitanju svinjske kuge, po pitanju subvencija. Tako da mislim da je mnogo važnije da ga pustimo da radi svoj posao, a diskutovat ćemo u Narodnoj skupštini. Ali nije on bitan ovdje, da vam kažem. Nije on bitan kao, naveo sam njega samo kao primjer. Jer pazite, zar nije logično ako smijenite direktora šumskog gazdinstva i kažete da je to zato što niste rekli on je neku lošu procjenu napravio, nego se u javnosti prezentuje da se smjenjuju zato što su radili nezakonito. A ne prijavljujete to tužilaštvu. Ne ide to u tu aktivnost. I vi, mislim, kad dođemo do rashoda budžeta, vidite u stvari koliko je ova struktura vlasti daleko od toga da se suprotstavi korupciji. Što je meni logično, jer zašto bi oni jačali kapacitet borbe protiv korupcije kad bi to bila borba protiv samog sebe. I vi zapravo bi trebali da dajete snagu nekim institucijama i nekim pojedincima da vas sutra zatvore ili presude. Tako da
Ovdje je vrlo bitno da se to promijeni, a evo opet ono, nismo svi isti. Ja vam moram reći da mi ne živimo ni u kakvoj iluziji da će oni da se promijene pa da počnu sada da rade kako treba. To može samo kad se promijeni vlast, kad SNSD sa Dodikom na čelu ne bude dominantan faktor vlasti, tad će moći da institucije se oslobode, da njihov pritisak popusti i da one mogu da rade svoj posao. Evo vam jedan primjer iz Narodne skupštine. Prije neki dan smo imali situaciju da je jedan, evo pustit ću neka se to pojavi, da ne idem previše u detalje, pojavit će se u medijima narednih dana. Imali smo situaciju da Odbor za reviziju Narodne skupštine, u kojem većinu ima vladajuća koalicija, dobija izvještaj sa negativnim revizorskim, dobija izvještaj o jednoj instituciji gdje je negativan revizorski izvještaj. Poslovnik o radu precizno kaže da takvi izvještaji moraju ići na Narodnu skupštinu. Taj odbor za reviziju neće da donese takvu odluku. Dakle, oni ne samo da neće da smišljaju nove mehanizme, ne samo da neće da smišljaju nove kreacije kako da se ojačaju institucije, ojača ta borba protiv korupcije, nego i ovo što imamo blokiraju. Srećom, pa je onda, nakon što je napravljena frka od strane opozicije na Narodnoj skupštini i na kolegijumu, donesena je odluka da se njima bukvalno mora narediti da bi to išlo. Ali evo, dozvolite samo još kod budžeta da ljudima pokušam da pojasnim. Sve ove rashode. Narodnoj skupštini je povećano 2,5 miliona, predsjednik 58, čini mi se. Jeste, taj predsjednik. Neka ministarstva su smanjena. Da, predsjednik. A kako je to praksa da se da predsjednik daje za, recimo, izgradnju nekih sportskih hala ili nešto, a da to ne ide preko ministarstva? Predsjednik Republike kod nas ima, vidjeli ste, više puta veći budžet od svih drugih predsjednika u okruženju. Otprilike struktura budžeta predsjednika Republike u Republici Srpskoj trenutno je 56 miliona ukupno. Oko 11 miliona su sredstva za funkcionisanje normalno službi, plate, zakupi, ne znam šta još sve imaju tih tekućih troškova, i 45 miliona je ono što mi zovemo Djeda Mraz budžet. To vam je, dakle, 45 miliona na jednoj hrpi gdje predsjednik Republike sa svojim, odnosno u ovom slučaju nije predsjednik Republike, nego Milorad Dodik sa svojim saradnicima, uzme to i odluči kome koliko je. To tako funkcioniš? Tako je, bez ikakvog reda. E sad, ja mislim da je to pogrešno i da to ne treba tako. Ja ću vam i ovdje reći da nismo svi isti i daću vam konkretnu mjeru šta će uraditi prva većina u kojoj neće biti SNSD-a. Ali prvo, da bi ljudi razumjeli, vi imate situaciju da je za 4 godine taj Djeda Mraz budžet 180 miliona u mandatu jedne vlade. Zamislite šta se može kad to ide ciljano, organizovano, smišljeno, kad vlada donese tu odluku, stane iza toga, uđe u jednu ozbiljnu investiciju ili više investicija. Tako da je to definitivno pogrešno i ja mislim da najbolji omjer i najbolja slika je kada prelistate malo budžet pa dođete tamo negdje na 30. stranu i tu vam se nalazi Republičko javno tužilaštvo, njihovo posebno odjeljenje za suzbijanje korupcije. Znači, imate ovdje Dodika sa 56 miliona i imate ovdje specijalno odjeljenje, posebno odjeljenje za suzbijanje korupcije, koje ima 1,8 miliona za sve ljude i sve njihove naknade, sve što se tiče ličnih primanja ljudi koji rade u tom odjeljenju, oko 3,5 miliona ukupno. Suština je da na ovaj način SNSD i njihova vlast pokazuje još jednom i šalje poruku koliko zapravo prezire vladavinu prava, koliko posebno prezire ljude koji se tim bave, koji treba da daju neke rezultate. I vi vidite po tome da tačno kakav je tok misli kod ljudi koji su pisali taj budžet. I evo vam izmjena. Prvi budžet koji se bude pravio bez Dodikovog SNSD-a, budžet predsjednika ide na 11 miliona. Nema potrebe više. Toliko imala Željka Cvijanović. I to je još uvijek više od drugih predsjednika u okruženju. A od ovih 45 miliona, između ostalih stvari, napravit će se Palata pravde u Republike Srpske u Banja Luci, gdje će sjediti posebno odjeljenje za borbu protiv korupcije, tužilaca i posebno odjeljenje suda,
koji će biti na direktnoj vezi sa posebnom policijskom jedinicom po uzoru na ono što gledamo u Hrvatskoj, Srbiji i Crnoj Gori. I njima će se samo odvezati ruke i reći će im se radite ljudi. Bez ikakvih posebnih instrukcija. Vidjeli smo sada šta to znači. Evo, najnoviji primjer je Crna Gora, za koju je percepcija, ja znam to vrlo dobro, i sad nisam više ministar, mogu da kažem, percepcija je bila da je to crna rupa. Percepcija je bila da je to mafijaška zemlja. Evo, se sad to promijenilo? Pa naravno da jeste. Vi imate sada u zatvoru predsjednicu Vrhovnog suda, bivšeg šefa tajne policije, direktora policije, bivše gradonačelnike, bivše ministre, bivše direktore. Dakle, ljudi, mi moramo biti svjesni da je naše društvo, naš sistem je okupiran, on je zaključan, on je potpuno preuzet od strane odnosno kriminalnih struktura. I dok se ne izborimo kao društvo, kao što je to uradila svojevremeno Italija, posebno dole na jugu, na Siciliji, a onda generalno i čitava Italija, dok ne nađemo tu unutrašnju snagu kod sebe, da damo kapacitet u ruke ljudi i institucija koji treba s tim da se bave, neće ovdje moći da bude promjena. Jer će nastaviti se ovako jedno unutrašnje izjedanje. Pa je neko će sada reći, evo, dešava se u Sarajevu određen pritvor. Za ova dva... Da. Pa to je jedno, da vam kažem, tu su poruke, ne znam, vrlo snažne. Kada vam je predsjednik suda aktuelni i bivši, odnosno donedavni direktor tajne službe, su privedeni prvo, a onda im danas određen pritvor na 30 dana. Pazite, poruke su, tačno je s jedne strane i to da je sad potrebno detaljno izanalizirati sa tim svojim, ako su bili, jer imamo presumpciju nevinosti, naravno, ako su bili tim svojim krivičnim dijelima, ako su bili, da li je bilo uticaja na neke druge predmete, ali s druge strane imate poruku da nema nedodirljivih. Niko nije zaštićen od istrage i od odgovornosti. S te strane, ja mislim da je to neki put kojim treba generalno da se... Ipak se nešto dešava u BiH. Trebalo bi da ide tako. Pravimo drugu pauzu pa nastavljamo razgovor. Reklame. Emisija Mat, vaš i naš gost večeras je šef kluba poslanika PDP-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske, Igor Crnadak. Kada smo govorili o Narodnoj skupštini, zaboravio sam da vas pitam, je li Narodna skupština Republike Srpske kuća demokratije? Jel možete trebala da kažete da sve? Trebala bi da pitam bude. Vas to jer kada sam krenuo u studio, pitao sam kolege novinare u redakciji da li imaju neko pitanje. Koleginica Ilić je rekla kakvi su njihovi odnosi mimo skupštinske sale, jer predsjednik skupštine nikad ne da Crnatku nešto da priča puno. Uvijek su tu neke sankcije, uvijek su tu neke žalbe, uvijek je tu prekidanje i tako dalje. Jeste, nažalost, ja mislim da u ovom mandatu imamo vrlo, vrlo restriktivan, vrlo tvrd pristup rukovodstva skupštine. Mislim da je to nepotrebno. Mislim da je to neka vrsta dokazivanja unutar te koalicije kako će tobože oni zaustaviti ove koji su najglasniji na opozicionoj strani. I mislim da oni se spremaju da idu dalje sa tim. I evo, opet ono, nismo isti kako bi mi da smo na njihovom mjestu. Trenutno se priprema u Narodnoj skupštini izmjena poslovnika gdje vlast želi da i ministrima da isti prostor kao što ga imaju poslanici, što je apsurd. Dakle, ja jesam zato možda da ministar dobije riječ još jednom ako ga neko spomene pored onoga što ima pravo već sada, ali da ministar može da se javlja na svakoj tački, da priča 10 ili 15 minuta, da ima pravo na replike, krive navode, sve ono drugo, povrede poslovnika. To je što ono, ima... ako se ne varam, kao što vidimo kada je predsjednik Republike prisutan na sjednicama, pa na svako vaše izlaganje, onda da. Imamo po 10, 15, 20 minuta to je, dodatno. To je ono što ja želim da kažem, da mora da se promijeni ako želimo da zadržimo ili da vratimo, možda je bolje rečeno, dignitet Narodne skupštine. Ja mislim da predsjednik vlade, predsjednik Republike, srpski član predsjedništva, treba da govore i da imaju
dosta velik prostor u Narodnoj skupštini. Ali mislim da je na svakoj tački dnevnog reda sasvim dovoljno da im se ostavi mogućnost da se jave na početku, da se jave u sredini diskusije još jednom i da se jave prije završnog, ukoliko postoji završno izlaganje. I da ta budu i dalje njihova javljanja neograničena vremenski. Ali ovo se mora ukinuti što imamo sad. Jer to je cirkus. Da uđete u raspravu na način da poslanik koristi svojih 10 minuta, a da onda neko od ovih funkcionera se iživljava i nakon svakih 10 minuta se javlja ili čak nakon neke replike od 2 minuta se javlja i drži predavanje od pola sata. To nije demokratija, to nije kuća demokratije u takvim uslovima i to je stvar koju ćemo promijeniti. Jer ideja je da promijenimo stvari na bolje, makar u prvom koraku ne išle nama u prilog. I zato ja mislim da je važno da se tu napravi izmjena, jer ideja je da ta skupština zaista bude jedan prostor gdje će ljudi koji to gledaju kod kuće moći zaista da dobiju jedan kvalitetan pregled ko šta misli, ko se za šta zalaže sa minimumom tog, ja nemam drugu riječ, zaista, iživljavanja koje smo imali do sada od strane ovih nekoliko funkcionera koje sam spomenuo. Pričali smo i o budžetu, ali sam zaboravio da to napomenem. Kakav je ovo podatak? Narodna skupština, reprezentacija 350.000 maraka, a svega 100.000 maraka namijenjeno za održavanje i adaptaciju objekata osnovnih škola. Kako ovo može biti tolika razlika? Kako? Nemam ništa protiv ića i pića skupštinskog rukovodstva, ali zašto je ova druga cifra nije makar pola miliona? Svi mi znamo u kakvom su nam stanju škole. Katastrofa. Šta tu reći? Drugo, naravno, rukovodstvo Narodne skupštine treba da ima neki pristojan iznos za te svoje aktivnosti koje podrazumijevaju neku reprezentaciju, ali ovaj podatak i generalno kad uđete oko obrazovanja, oko nauke, oko kulture, oko škola, oko fakulteta, sve jedan je podatak isto tako poražavajući. I ja mislim da i kad pogledate, recimo, eto, ako smo još uvijek na budžetu i situaciju sa ovim porastom životnih troškova, pa ministarstvo kojem je najviše skresan budžet je ministarstvo trgovine i turizma, sa 9 na 6,5 miliona. Dakle, jednu trećinu su im skoro skinuli. To je ministarstvo koje treba da da odgovor na ono što je direktno, stvar koja direktno pogađa svakoga od ljudi koji nas sada gledaju. Znači, vi imate inflaciju u ovoj godini koja je bila oko 5-6% godišnja inflacija kad gledate po mjesecima. Tu je varirala između 5-6%. A troškovi hrane i osnovnih životnih namirnica su išli na 12-17% su rasli. Što znači da taj efekat inflacije je multiplikovan, još uvećan za naše građane zato što su vlasti dozvolile da hrana i te druge osnovne vrijednosti rastu po mnogo jačem tempu. Ko treba tome da se suprotstavi? Ministarstvo trgovine, kojem koalicija reže krila i smanjuje im mogućnost. Tako da u svakom, gotovo svakom segmentu budžeta koji pogledate, vi vidite da tu niti ima koncepcije, niti ima ideje i da je sve prožeto nekim ličnim interesima, da su efekti zato ovakvi kakvi jesu. A ove aktivnosti, kad ste već pomenuli Ministarstvo trgovine, snižavanja cijena određenih prehrambenih proizvoda? Ne znam mnogo o tome, nisam dobio mnogo podataka koliko imalo efekta, ali moram vam reći da je to jedna stvar, da je to stvar koja je po meni trebala da ima psihološki efekat. Da malo ljude umiri, da imaju neku grupu proizvoda koja će se moći kupovati po povlaštenim cijenama, ali kada vidite koliko je to i koliki je taj efekat, to je zaista kap u moru. Ali evo, nemojte da bude da sve napadamo, da kažemo da je to stvar koja je teško naći prigovor. Ali je to potpuno nedovoljno, da to ne može uopšte da se smatra za ozbiljnu sistemsku mjeru kad je ovo u pitanju. Bio je onaj program reformi, ima li tu nešto što vam se dopada? Program reformi, znate šta je najgore? Što u programu reformi, mi smo to naglasili, nemate nikakvo viđenje kako se uhvatiti u koštac sa najvećim problemama, a to je korupcija.
Jer vama korupcija je u stvari, ja znam da možda rizikujemo da sa prečestim ponavljanjem ovog problema to postane ljudima banalno. Ljudi moraju da shvate da ponavljamo zbog toga što je to stvar koja zaista najviše ugrožava naš sistem. I u ovom trenutku korupcija... Iskreno, čini mi se da ljudi sumnjaju da će se bilo ko u Bosni i Hercegovini boriti sa tim. Mora se to. Bez toga ćemo propasti. Nije u ovom trenutku ni CIA, ni Vatikan, ni Berlin, ni visoki predstavnik, ni političko Sarajevo, niko tu od ovih što sam nabrojao, ni neki drugi koje nisam nabrojao, nije opasniji za Republiku Srpsku od korupcije koja je trenutno prisutna. To je ono što je strašno. Korupcija i ova izolacija, politička i financijska izolacija koju je rukovodstvo Republike Srpske uvelo Republiku Srpsku u kombinaciji sa tom unutrašnjom korupcijom, sa izvlačenjem novca iz budžeta u privatne džepove, to je najveća opasnost trenutno. I vi kad pogledate, ako pogledate i strukturu, ako pogledate strukturu zaduženja, što je isto bila tema, vi vidite da je to sve usko povezano. Tako da program reformi ne može biti uspješan jer se ne suočava sa najvećim problemom. A ja mislim da je vrlo važno da naši ljudi razumiju da ovaj naredna godina, to nije čisto vezano za dokument budžeta direktno, ali vi znate da smo na ovoj sjednici raspravljali o dugoročnom, kratkoročnom zaduženju Republike Srpske u narednoj godini. Raspravljali smo isto tako i o tim garancijama koje Republika Srpska može da da javnim preduzećima. I kad to pogledate, otprilike negdje blizu 2 milijarde sada sebi ova koalicija obezbijedila tim glasovima u Narodnoj skupštini da mogu da se zaduže u idućoj godini. Ono što je... Kako ćemo mi to? Pa ono što je problem je što prvo što nema ideje, to se sve troši na redovne budžetske stvari. Nema tu nikakve vizije da se neka investicija iskoristi za nešto dobro, da sutra donese neku korist, to ima neki smisao. To je jedna stvar. Druga stvar, čak i kroz ta zaduženja vidimo vrlo jasne obrise korupcije i nekompetentnosti. Imate jedan... Hoće da nam da uopšte tolike pare? Čuli smo i ministarku financija kad kaže da se već sankcije polagano osjećaju na tom financijskom tržištu. Jeste, ja mislim da, kako ona reče, ima drugi tržišta. Ne znam, ali očigledan je način kako pokušavaju da riješe taj problem. Dizanjem kamata na maksimum. Nemojte zaboraviti da najviša kamata koju su oni sebi dali da po njoj mogu da se zadužuju je 7,5% plus Euribor. Na današnji dan to je skoro 11,5%. Znate kolika je to kamata? I mi smo se šalili malo s njima, ali to nije bila, možda je više bila neka tragikomična nego komična, kako bih rekao, poruka kad smo im rekli da takvu kamatu kakvu oni hoće da uzmu mogu da dobiju od onog čovjeka gore što su ga uhapsili na Jahorni. Takvi ljudi daju takve kamate. I zaista vi kad vidite to ili kad znate da u ovoj godini koja sad izlazi, da će ova godina ostati zabilježena po tome, ja mislim da se to nikad više neće desiti. Barem nekad ovi odu sa vlasti. Da vi jedan ogroman kredit, odnosno dug po emitovanim obveznicama od 320 miliona koje ste dobili po kamatnoj stopi od 3,5%, vratite na taj način da se zadužite po 6,5% i evo danas ste riješili taj dug, ali imate ga i dalje po 6,5%. Pa to je toliko apsurdno, to je toliko nelogično, to je toliko, moram reći, glupo da je meni teško to obrazlagati i objašnjavati vašim ljudima. Ali isto tako, nemojte da zaboravimo u jednom momentu kada, onako vjerovatno u žaru te rasprave u Skupštini, kada je predsjednik SNSD-a eksplodirao pa rekao šta hoćete za te velika zaduženja kad smo ga pritisnuli, rekao šta hoćete pa neću mi to vraćati. I oni to zaista tako i gledaju. Jer znaju da njihova vlast može da traje godinu, dvije, mislim, ali u svakom slučaju je pri kraju i da neće oni to vraćati. A to što je danas, ili što je Zora Vidović rekla kad smo je pitali kako ćete to vratiti, kaže pomozi Bože.
Dakle, nije dovoljno da se molite Bogu da vam se vrate dugovi, morate nešto i da radite uz molitvu koja je svakako potrebna, ali mi ono što ostaje kao činjenica, bez obzira na ove njihove izjave, je da u ovom trenutku Republika Srpska duguje preko 6 milijardi, skoro 6 milijardi i 200 miliona, da je to, ako pogledate realno koliko nas ima, koliko nas realno ima, da je to sigurno oko 30.000 po svakom četvoročlanom domaćinstvu. I ja ne želim sada, što kaže ona reklama, da mračim i da ljudi koji ovo gledaju idu večeras na spavanje sa dodatnim pritiskom, pored svih onih koje svi imamo, sa dodatnim pritiskom da su duži nekome 30.000 maraka. Ali treba da znaju da je to dug Republike Srpske u kojoj žive. I da će to neka vlast, ova ne sigurno, morati da riješi na način dugoročnih povoljnih kredita, smanjenja određenih troškova, smanjenja korupcije, ulaska u ozbiljne strukturne stvari. Ali zato trebaju odgovorni ljudi, ozbiljni ljudi koji su iskreno posvećeni tome ne da kupi novi džip i novu jahtu, nego da zaista nešto uradi za ovaj narod. Šta ćemo sa ovim sankcijama? Hoćemo li ih osjetiti jače i snažnije ili će one ostati ovako kako kaže ministarka financija? Imate tu dvije stvari. Jedna se tiče same Republike Srpske. Ja mislim da već dobro osjetimo te probleme. I možete misliti koliko je to ozbiljno kada su evo već i predsjednik SNSD-a i premijer i ministrica financija bili prinuđeni da to priznaju. Dakle, to je ozbiljan pritisak. Sve teže se dolazi do sredstava. Generalno je ta izolacija u kojoj se nalazi i politička i financijska, kojoj se nalazi rukovodstvo Republike Srpske, zastrašujuća. Ti ljudi više ne mogu nigdje da odu. Mi smo se na skupštini pokušavali to ljudima da objasnimo na način da kad uzmete globus, zavrtite ga, vi ne možete da nađete možda jednu ili dvije tačke gdje ti ljudi mogu da odu. Oko njih je kao neka vrsta sanitarnog koridora napravljena. Niko neće s njima da ima bilo kakav ozbiljan posao. Ali se to reflektuje i na nas. I sad naravno da to se prenosi na Republiku Srpsku. I kao što sam govorio u slučaju suđenja za gospodina Dodika, tako moram reći i ovdje zaista. Sankcije kompletnog rukovodstva Republike Srpske aktualnog i kompletnog rukovodstva SNSD-a postaju teret Republici Srpskoj. Ti ljudi postaju kamen oko vrata Republici Srpskoj. E sad, naravno da će neko sad reći pa dobro, ali šta su oni zato nama uradili, oni su se žrtvovali. Šta su se žrtvovali? Evo ja vas pitam šta oni sa takvim pristupom brane? I onda morate tu već navesti određene primjere. Jer ja mislim da su sankcije posljedica isključivo želje rukovodstva Republike Srpske da obavezno bude u nekom sukobu. Oni su uvijek u svađi, uvijek u sukobu. Pokušavaju da nas posvađaju sa svim mogućim adresama na svijetu. Ali reći će vam da strane ambasade pokušavaju da centralizuju Bosnu i Hercegovinu, da ukinu Republiku Srpsku. A ko pokušava? Da... Evo ja vam sad odgovorno... Amerika, Velika Britanija, ja vam odgovorno Njemačka, tvrdim da je stanje ovakvo. Citiram, naravno. Stanje je ovako. To ljudi treba da znaju. To ljudi treba da znaju. Pustite te dežurne profesionalne patriote koji uvijek jednu te istu priču pričaju. I nemojte zaboraviti. 5 puta je efikasnija negativna priča od pozitivne. Na tu priču negativnu još nakačite bombardovanje medijsko i nakačite priču kako to je tako, ne može drugačije. Svi su protiv nas, svi hoće da nas ugase, a eto, samo oni to Bože ne daju i zato oni moraju da ostanu 1000 godina na vlasti. To je jedna laž. To jednostavno nije tako. Ja vam sad kažem, odgovorno, jer to znam, Republiku Srpsku ne može niko ugasiti. Ne mogu nam uzeti nadležnosti. Ne mogu unitarizovati Bosnu i Hercegovinu. Mi imamo svoj ustav, imamo svoje nadležnosti. Imamo status države u državi. I ja pozivam ove dežurne patriote da se s tim ne igraju, da ne ugrožavaju Republiku Srpsku i ono što ona ima. Mi imamo međunarodnu verifikaciju od Daytona. Mi imamo apsolutno međunarodno priznanje svih naših nadležnosti koje sada imamo i ne može nam ih niko oduzeti, ali
možemo ih mi sami izgubiti. I igranje s vatrom, ja neću sada da navodim primjere, a oni vrlo dobro znaju na što ja mislim, budu li išli u tom smjeru nekakvih incidenata, nekakvih problema, nekakvih oružanih, ne daj Bože, pokušaja da se neke lične pozicije štite rizikujući ono što Republika Srpska ima kao svoju suštinu i svoj sadržaj. To će biti velika opasnost. Da li mislite da je bilo koji iz vlasti spreman da ide? Pa ne znam, ja se nadam da nije. Jer ja vam odgovorno tvrdim da to ako bi se krenulo u tom smjeru, najveći problem bi imala ne ti pojedinci, nego upravo Republika Srpska. I zato to ne smijemo dozvoliti da se radi. Moramo se posvetiti nama, našim institucijama i ovdje jačati naš unutrašnji kapacitet, jer Republika Srpska treba sada da izgradi svoje institucije u miru, da gradi prijatelje, traži prijatelje i gradi mostove po svijetu. Pa a ne pravi. Da idete po svakom... Jel gradi? Pa koje mostove? Pa znate li vi na koji kakav nivo... Kakav je imidž bio Bosne i Hercegovine za vrijeme vašeg ministrovanja, a kakav je danas? Jel bolji ili gori? Ne... Sad, teško bi da to sad svodite da ja kažem zato što sam ja tad bio ministar pa je bilo bolje. Ne, ovo ali ja mislim, poredim samo periode ja što mislim, se desilo u razmaku ovih nekoliko godina. Ja mislim da je da generalno mi, sad govorim prije svega kao Republika Srpska, imamo jedan drastično lošiji položaj trenutno nego federacija i nego drugi akteri kad je u pitanju međunarodna pozicija, međunarodna arena. I meni je žao što je to tako, ali je to zaista tako. Jer volio bih da znam šta su naši konkretno, šta oni to konkretno... Mislim, evo vam još jedan primjer. Imali ste situaciju da je visoki predstavnik prije neki dan pozvao da se usvoje Kristijan Schmidt je pozvao da se usvoje izmjene izbornog zakona. I govorio je o mogućnosti da se to nametne ako se ne usvoji. Pa onda imate izjavu lidera SNSD-a koji kaže eto mi nećemo to da usvojimo, a ako on nametne, onda ćemo usvojiti i sve ćemo ugraditi to što treba da se ugradi da bi izbori bili fair i pošteni. Pa tu vidite direktno da se radi o želji za konfliktom. Evo ja sad pozivam SNSD ljudi, usvojite izmjene izbornog zakona. Mi smo protiv nametanja. Pa evo ja sad njima kažem, nemojte vi dovoditi do toga da neko o tome razmišlja. Usvojite izmjene izbornog zakona zato što je to dobro za Republiku Srpsku, ne zato što to Igor traži ili što neko vam nešto iz svijeta govori. To je dobro, usvojite. Ili ako pogledate lične efekte, evo ja moram, žao mi je što njega izdvajam da ne bude da spominje, ali da bi ljudi razumjeli. Vi imate recimo na sankcijama ministra zdravlja Republike Srpske, gospodina Šeranića, ja znam nekoliko ljudi koji njega jako dobro poznaju, a kojima ja vjerujem. I koji mi kažu da on je tip koji nije kriminalac, nije lopo, nije čovjek koji radi svoj posao, pokušava da to uradi najbolje, okrenuti porodici, nekim svojim hobijima. Normalan, da kažete, vodi normalan život. Ali ga tretiraju danas u bilo koju banku da ode, tretiraju ga kao kriminalca. I kad on uđe u banku, upali se neki crveni alarm tamo, kao da je ušao neki ne znam nija kakav bjelosvjetski bandit. I sad ja pitam, zašto? Zašto? Zato što je potpisao zakon o Agenciji za lijekove Republike Srpske. Onda neko kaže, pa okej, ali smo dobili agenciju. Gdje je agencija? Nema agencije. I oni sve tako rade. Sve tako rade na Horuk, na Halabuku, na Galamu, ispaštaju i narod i njihovi pojedini ljudi. I vrijeme je da ovaj narod do kraja shvati šta se dešava. Nemojte da pristajete samo da prihvatate priču, dođu sjednu po sat vremena na tim svojim medijskim ispiračima mozga i ubijaju ljude s ovom pričom. Ja ne tražim da meni se vjeruje bez ikakvog, kako bih rekao, bez ikakve analize. Ali ljudi, pogledajte malo šta je na stolu. Republika Srpska je toliko jaka, toliko čvrsta, toliko stabilna, koliko joj budu jake, čvrste i stabilne institucije. A to nam neće niko napraviti osim nas samih. E da vidimo sada, pred kraj emisije, šta se dešava u opoziciji.
Ko je tu sa kim? Čini se da se više nego ikada ne slažete nego što ste usaglašeni. Iz PDP-a otišla Jelena Trivić, pa onda tu uslijedilo neko dopisivanje preko društvenih mreža, ko je koga stvorio, ko je kome pomogao. Jeste. Evo od vaše stranke. Da. Onda i u PDP-u se stiče utisak da ima jedan PDP Draškov, drugi PDP PDP-ov. Šta je tu istina? Puno pitanja. Ajde, evo, od početka. Kako je generalno stanje u opoziciji? Prvo, generalno, mi smo počeli određene razgovore. Nisu svi bili ti razgovori u medijima, ali počeli smo intenzivnije razgovore unutar opozicije. I ja moram biti tu vrlo jasan. I mislim da imam pravo, možda više nego neki drugi. Jer sam i prije 3 mjeseca i prije 9 mjeseci lično, u ličnim nastupima, pozivao na smirivanje, pozivao na dogovor, pozivao na to da se okrenemo stvarnom neprijatelju, ne našem, nego ovog naroda, a to je režim na čelu sa Dodikovim SNSD-om, i da obustavimo nekakve unutrašnje obračune. I ima li razumijevanje? Pa kod najvećeg dijela ima, ali nismo to doveli do kraja. Šta ja moram, mislim, odmah da pitam kod koga nema. Šta ja mislim da se mora desiti? Ja mislim da moramo shvatiti da svi mi koji smo protiv uzurpacije institucija, svi koji smo protiv ove nesreće koja je tu već 15 godina, moramo biti zajedno. I ja ću prije svega govoriti o PDP-u. Ne postoje dva PDP-a. Jedan je PDP. Nije Draško napravio svoj PDP unutar PDP-a? Jedan je PDP koji je čista opozicija, ne zato što mi ne volimo SNSD, nego zato što nećemo i ne smijemo da izgubimo vjeru u našu političku viziju. A naša politička vizija je Republika Srpska koja je slobodna, u kojoj institucije vladaju, a ne jedan pojedinac, mako on bio. I to je naš sabor, naš glavni odbor, potvrdili jednoglasno. Prema tome, to je PDP. Šta je saradnja sa ostalima? Mi imamo izuzetnu saradnju i u Narodnoj skupštini i u parlamentu BiH sa drugim kolegama. U Narodnoj skupštini vi ste vidjeli da jedna dosta žestoka opozicija je i taj prvi red, ne fizički prvi red, nego ajde da kažem, onako najglasniji ljudi iz SDS-a, i kolega Vukanović i naš klub PDP-a, da nema tu nekakvog pretjeranog dogovaranja, jer nema potrebe, ali vidi se da to djeluje vrlo sinhronizovano u smislu odnosa prema stvarima koje ne valjaju u društvu. U parlamentu Bosne i Hercegovine, u predstavničkom domu, mi imamo zajednički klub SDS, PDP i Lista za pravdu i red. Tako da sad ono što treba da uslijedi je još jedna dodatna kompaktnost pred lokalne izbore. Jer naš sistem je jednokružan. U našem sistemu nije vam dozvoljeno zakonom da poslije izbora se dogovarate. Nego s obzirom da onaj s najviše glasova prolazi, bez obzira da li ima 51%, vi se morate dogovoriti odmah. Nema drugog kruga. I zato ja mislim da je važno da svi koji su iskrena opozicija budu na toj poziciji da u što više gradova, ja bih volio sve jednom, i opština dobijemo zajedničke kandidate iza koji će stati svi. Jer ono što ljudi moraju da razumiju, ovdje nije na djelu borba za promjenu vlasti. Ovdje je na djelu borba za promjenu sistema. Jer mi smo jedan dobar narod. Dobar narod koji je, nažalost, dobio vlast kako ne zaslužuje i koji, nažalost, ima dosta ukorijenjenih loših navika. I tu morate da dobijete jednu iskrenu strukturu. Ja sam potpuno svjestan da taj raskid sa režimom, raskid sa tim nasljeđem koji je ušao duboko u društvo, neće biti lagan. Na kraju krajeva, svi mi imamo svakakvih. Imate, ja znam da imate onih koji bi voljeli da se promijeni vlast, pa da oni samo rade isto. Ili ih ima i kod isto. Vas? Pa ima ih svugdje. Pa evo, hoćete se čistiti? Ali hoću da vam kažem da upravo kad to znate, onda znate šta vam je raditi. Treba da u prvom planu budu oni koji su iskreno za to da se suštinski dese reforme, ali istinske reforme. Biće uvijek oni koji će to htjeti do pola i oni koji će čak biti malo protiv. Ja mislim da oni koji će željeti najsporije promjene, da su to oni koji danas najviše zagovaraju saradnju sa režimom i sa SNSD-om. Uglavnom, ono na čemu ćemo mi raditi, šta će biti naša pozicija, jeste
jedinstvo opozicije i zajednički kandidati protiv kandidata režima u svakom gradu i svakoj opštini gdje to budemo mogli da postignemo. I kako ćete privoliti Jelenu Trivić na to? I ako vi kažete da je PDP 1, a ona kaže da je Draško se prima kao Dodiku, a vi kažete da je PDP 1, jel to sad znači da se PDP prima kao Dodiku? Pa naravno da ne. Da, ja mislim da to, da, mislim, ne želim, nikad nisam kritikovao pitanje, jel tako to bi bilo nelogično, ali mislim da je vaše pitanje više bilo retorički i da ni vi to ne vjerujete. Naravno da se... Ja što da vjerujem i ne vjerujem, nego da samo nismo, uklapam vaše izjave. Pa ne, naravno da se nismo mi primakli Dodiku i tu oko toga nema govora. Ja, mislim, ne želim uopšte i vidjeli ste da nisam komentarisao gospođu Trivić nijednom od kako je ona otišla iz PDP-a. Ja sam možda bio, mislim da sam čak ne jedan od, nego posljednji od funkcionera PDP-a koji je s njom razgovarao prije njenog odlaska i ona zna, ja znam sadržaj tog razgovora, kako je to izgledalo i šta su bile moje poruke. Nažalost, završilo je kako se završilo, ali ono što sigurno nije... Je li ostao prostor za buduću saradnju? Pa mi se nismo svađali nikada i ono što ja zaista želim da istaknem jeste da u odnosu prema vlasti, u odnosu prema ovim stvarima koje sam ja govorio malo prije, potrebi da se napravi raskid sa režimskim nasljeđem, sa promovisanjem loših vrijednosti, sa potrebom da se sistem mijenja, a ne samo vlast, pa da stavite druge ljude u isti pokvaren sistem. Mislim da na polju tih vrijednosnih pogleda mi nemamo nekih razlika. Ja očekujem zaista da će ovo vrijeme pred nama hoćete dati li imati nam neku razlike pamet. U Banja Luci? Banja Luka će biti najteža. Pa kako ćete se tu dogovoriti? Pa SDS je najavio da će imati svog kandidata. Šta ćete onda? Ne znam, vidjet ćemo. Banja Luka je najteža, ali za Banja Luku važi ovo što sam rekao malo prije. Banja Luka je izrazito opozicijana. Banja Luka je možda od svih opština i gradova u Republici Srpskoj, evo, da se ne naljuti Bijeljina gdje sad sjedimo, jer mislim da je to slučaj i ovdje, ali evo, nek bude da Bijeljinu izuzmem, ali sigurno jedan od najviše opozicionih gradova i vi to možete prosto da osjetite tamo kad pričate s ljudima. A pogotovo, čiji najviše opozicijani? Pogotovo kad pogledate rezultate. Pa evo sad to hoću da vam kažem. Banja Luka je bili pokazala... Bili ste ujedinjeni na prošlim lokalnim izborima, a sada ste svi na svoju stranu. Nije, ja vidite, ja opet vam kažem. Ja mislim da je... A kako nije? Ako Trivić bude kandidat, Stani Vuković kandidat, SDS kandidat, SNSD kandidat... Pa pazite, ako bude svaka opozicijona stranka imala svog kandidata, onda tu nemamo se čemu nadati. To je jasna stvar. I kako ćete se usaglasiti? Pa, pokušat ćemo. Sad slijedi ovo. Ja znam šta se, ja mislim, znam i na šta vi mislite i tu imamo jednu situaciju sa činjenicom da je PDP sa svojim kandidatom pobjedio 2020. Uz podršku, svih drugih stranaka iz opozicije. I ja mislim da takav jedan sistem... I Vukanović je došao iz Trebinja da vam pomogne. Takav jedan sistem je jedina sigurno dobitna kombinacija. Ono što smo mi imali sada, evo i što se sad dešava, je da Stani Vuković, koji je tada pobjedio, kao što bi svaki drugi na njegovom mjestu ima ambiciju da to radi dalje. Ono što je činjenica da nema nekog spora sa ovim uobičajenim stvarima koje je on radio, koje se inače tiču posla lokalne vlasti, ali da ima dosta dilema, dosta nerazumijevanja i dosta konfuzije sa opštom politikom. I iz nekog razloga, krajem 2021. godine, tu se desio jedan veliki zaokret. Stani Vuković je prestao sa djelovanjem na toj, u nekoj političkoj ravni jednog visokog funkcionera opozicije. Prestao je da iznosi negativne stavove prema raznim devijacijama u društvu, prestao da iznosi kritike na račun gospodina Dodika i onog najužeg jezgra režima oko njega. Doveo je sada do toga da on, činjenica je da ga mnogi ne doživljavaju više kao nekakvog direktnog oponenta režimu u Republici Srpskoj, nekakvog direktnog borca protiv korupcije. Kako ga vi doživljavate?
protiv korupcije. Pa ne, ja vam sad govorim šta je, kakva je sada situacija. I nama slijede upravo zbog tih stvari razgovori i unutar PDP-a i unutar opozicije. Jer, pazite, mene kad pitate za Stanivukovića, ja onda tu moram da uzmem malo vremena pa da vam kažem. Da sam ja bio taj koji je... Imate dvije minute još. Da sam ja bio taj koji je njega učlanio u PDP, da sam ja bio taj koji je zaista zajedno sa kolegama... Kad ste se čuli posljednji Ivanićem, put? Kad vam je tražio posljednji put dana. Neki savjet za neki problem u gradu? Pa vidite, ja sam... To je bila stvar jedna s kojom su oni pokušavali da njegovu kampanju sruše u posljednjem momentu, da kažu i ako pobjedi Stanivuković, vladaće Ivanić i Crnadak i Burenović. Evo, to pitajte njega kad dođe, pa će vam on reći. Da ja sam možda jednom ili dva put ušao u gradsku upravu otkako je on tamo. On je imao iskrenu našu podršku. Nismo mu se miješali u posao, niti imali bilo kakvih zahtjeva. Evo, ja barem mogu da kažem u svoje ime. Nikad su u pitanju tenderi, ni u pitanju zapošljavanja, ni u pitanju neki regulacioni planovi. Imao je potpunu slobodu u tome. I ponavljam još jednom, mislim da nisu bili sporni poslovi njegovi ti, ajde da kažemo, tehnički uslovno, koji se odnose na funkcionisanje grada, nego taj odnos i ta, kako je on prvi put upotrijebio krajem 21. godine, riječ simbioza i da je to stvorilo veliku pometnju oko koje će se morati mnogo razgovarati i unutar PDP-a i unutar opozicije u narednom periodu. Ja vam se zahvaljujem što ste govorili za gledaoce BN televizije. Želim vam sve najbolje u narednoj godini, da ponovo nađete zajedničku riječ sa opozicionim kolegama. Hvala vam i još jednom čestitke za novu godinu i vašim gledaocima i vama i ekipi BN televizije. Hvala vam mnogo. Poštovani gledalci, vama hvala za pažnju. Vidimo se i narednog četvrtka. Prijatno večer.